Rebalansom budžeta za 2019. godinu budžet opštine Čelinac je uvećan za 5,9%, to jest za 525.000 maraka u odnosu na planirani budžet. Načelnik opštine Momčilo Zeljković ističe da su zadovoljni budžetskom godinom i skreće pažnju da je ovogodišnji budžet bio razvojni. Uključujući izgradnju gradskog mosta Srbija, ukupan iznos investicije u opštini Čelinac u ovoj godini iznosi oko 2 miliona maraka. Ako to nivelišemo i ako na sam prethodni budžet dodamo grantovna sredstva koja su dakle pristigla u toku godine, a to su dakle sredstva koja su namijenjena za infrastrukturu u Branišcima, za rekonstrukciju opštine, za rekonstrukciju osnovne škole u Opsičkom, za održavanje odnosno pročišćavanje korita rijeke Jošavke, učešće građana u izgradnji infrastrukture, onda dakle imamo zbirno uvećanje budžeta za, kako sam već rekao, 525.000 maraka. Na ovoj sjednici usvojen je i nacrt budžeta za 2020. godinu, a njegova projekcija iznosi 9 milijona 430.000 maraka. Tu evo imamo i stavku dakle u budžetu koja se odnosi na pronatalitetnu politiku, dakle nagrađivanje roditelja za svako novorođeno dijete, dakle nagrađivanje roditelja, odnosno mladih bračnih parova, regresiranje omladinskih projekata i svega onoga što će popraviti, dakle, prije svega život mladih. Opozicija je imala konstruktivne prijedloge kada je u pitanju i nacrt rebalansa, ali i projekcija budžeta za narednu godinu. Podržali su rebalans budžeta, ali skrenuli su pažnju na to da više sredstava iz budžeta treba da se izdvaja za privredu. Mi zamjerimo, ja sam čitav život kao odbornik zamjerio opštini Čelinac, zašto nije izgurala i napravila jednu industrijsku zonu, da prihvati privrednike sa strane i domaće privrednike, da to bude jedna zona savremena, da ljudi mogu da dođu da investiraju i samo s tim možemo zadržati, što kaže on, i mlade i kadrove i sve ostalo. A ako to nemamo privredu, onda džabe nam je pričati i o ostajanju na selu ili u gradu, nebitno, i pomoć i omladini i bilo čemu. Smatramo da je došlo do pada privredne aktivnosti jer je došlo do pada poreskih prihoda od obavljanja samostalne privredne djelatnosti, a da je došlo do povećanja tih poreza od takozvanih potrošačkih poreza kao što je PDV. Mi smatramo u Srpskoj demokratskoj stranci da je povećanje ovo nastalo iz razloga što je došlo do povećanja cijena, ali i da nije došlo u značajnijoj mjeri do povećanja obima potrošnje. Za zapošljavanje pripravnika planirano u budžetu 15.000, potrošeno 3, planiraju 10, mislim da i od toga nema ništa, ili prirodno hendikepirana djeca, znamo koliko ih ima i Bog dao da se nigde u svijetu dijete sa hendikepom ne rodi, potrošeno svega 1.000 maraka. To je zaista za nas i vidimo da sredstva za pomoć od elementarnih nepogoda planirano je 10.000 maraka u budžetu, potrošeno 8, vi znate pre 3 godine da ovdje bilo strašno oluja ciklon, kako god hoćete, da je nosilo krove ljudima, a imao porodicu na Telicama Kičić koji me odnilo kompletan krov s kući, dinara do današnjeg dana nisu dobili. Nakon usvajanja nacrta ova dva važna dokumenta predviđena je javna rasprava u periodu od 30 dana. Ja ovom prilikom molim građane da se odazovu pozivima za javnu raspravu. Dakle, u svih 17 mjesnih zajednica na području opštine Čelinac bit će održana javna rasprava u narednih 30 dana. Svemu tome će biti informisani na oglasnim tablama po mjesnim zajednicama u opštini i putem sajta naše opštine. Mislim da treba da se odazovu, da daju svoje prijedloge kako bismo mi već 13. decembra, kako smo planirali, na toj skupštini osvojili prijedlog budžeta za narednu godinu. Na 34. sjednici raspravljano je o 10 tačaka, dok je prethodno predloženo 14, predsjednik Skupštine je 4 tačke morao da povuče sa dnevnog reda iz razloga što Komisija za izbor i imenovanje nije dala prijedloge za imenovanje VD direktora 3 ustanove, a to su Dječji vrtić Neven, Centar za socijalni rad te Dom zdravlja Sveti Vračevi, kao ni prijedlog za člana Komisije za mlade.